Odbornici Skupštine gradske opštine Vranjska Banja na 13. sednici Skupštine gradske opštine usvojili su odluku o promeni statuta kojom se predviđaju neke promene u organizaciji. Skupština će od sledećih lokalnih izbora umesto 15 brojati 19 odbornika. Predsjednika gradske opštine može imati najviše dva pomoćnika, dok članovi veća gradske opštine mogu biti na stalnom radu. Promenom statuta građani Vranjske Banje lakše i brže će dolaziti do svojih prava. Što se tiče ove tačke statuta, samo mogu da kažem da je sada opština, nije kao što je bila opština samo na papiru, gradska opština. Ovo je već sada istorijski trenutak za gradsku opštinu Vranjsku Banju i za samu Vranjsku Banju. Sada su pomerene granice i postavljene onako kako bi trebale da budu. Što se tiče tih mesta za upošljavanje, tih mesta uopšte neće biti, što znači neće opterećivati budžet. Kao što znate, ja nisam imao ni jednu službu, ni pravnika, ni ekonomistu, ništa. Znači, opština je bila samo na papiru. Sve ostalo, građani kad su dolazili u opštini za bilo koji problem, odavde su samo slati adresa je pogrešna, adresa je Vranje. Najbitnija tačka dnevnog reda odnosila se na predlog odluke o budžetu gradske opštine Vranjska Banja za 2018. godinu. Budžet gradske opštine u narednoj godini iznosiće 120 miliona dinara. 80 miliona predstavlja transfer iz budžeta grada, dok će 40 miliona biti obezbeđeno iz samostalnih prihoda gradske opštine. Ja za ovaj budžet gradske opštine Vranjska Banja za 2018. godinu mogu kažem da je istorijski. Zašto to kažem? Pa predstavlja se zaista značajan iskorak kada su svi budžeti gradske opštine Vranjska Banja u pitanju do sada, dakle od osnivanja gradske opštine 2011. godine. Iskorak je i u kvalitativnom i u kvantitativnom smislu. Na sednici grada Vranja, koja je održana sad poslednji petak, 15. decembra, donešena je jedna veoma važna odluka za gradsku opštinu Vranjska Banja, to je odluka o određivanju pripadajućih prihoda gradskoj opštini Vranjska Banja. Veoma bitna odluka. Zašto? Pa zato što ovom odlukom je predviđeno da Vranjska Banja, pored transfera iz grada Vranja u iznosu od 80 miliona dinara, sada ima i neke svoje izvorne prihode i neke ustupljene prihode. To je, da kažem, najveći kvalitet ovog budžeta za 2018. godinu. Ja ću samo pomenuti da ovom odlukom se predviđa da porezi na zarade, porezi na imovinu, porezi od samostalnih delatnosti i još neki porezi će sada direktno uplaćivati na račun gradske opštine Vranjska Banja i to će biti zaista jedan značajan prihod na onoj prihodnoj strani budžeta. Javno preduzeće Uprava Banje u budućem periodu finansiraće se od pružanja usluga uređenja i održavanja okoline, distribucije tople vode za zagrevanje poslovnih objekata, usluga izdavanja kapele i usluga rekreacije u balon sali. Broj radnika u ovom preduzeću sa 19 biće smanjen na 12. Ukupan projektovani prihod Uprave Banje za poslovnu 2018. godinu očekuje se u iznosu od 37 miliona i 570 hiljada dinara. Što se tiče rashoda, oni su za poslovnu 2018. godinu planirani u iznosu od 36 miliona i 970 hiljada dinara. Uprava Banje na osnovu razlika prihoda i rashoda očekuje neki prihod od 598 hiljada dinara za poslovnu 2018. godinu. U nastavku sednice odbornici su usvojili program rada Skupštine gradske opštine Vranjska Banja za 2018. godinu.